Nakon ukidanja vanrednog stanja, život u Srbiju se vraća u normalu. Sa Beogradskog aerodroma poleteli su prvi avioni Air Srbije na liniji za Beč, London, Frankfurt i Cirih. Normalizuje se i železnički saobraćaj, tako je danas u Beogradsku železničku stanicu pristigao voz čak iz daleke Kine dopremajući medicinsku opremu koju je zemlja kupila u borbi protiv COVID-19. Teretnim vozom iz Kine u 42 vagona dopremljene su zaštitne maske, skafanderi, rukavice, naočare i viziri s kineskim i srpskim zastavama u rukama. Kineski radnici, angažovani na modernizaciji pruge od Beograda do Stare Pazove, dočekali su ovu specijalnu kompoziciju. Zbog dolaska voza iz Kine, danas je izmenjen i železnički saobraćaj u zemlji, što su osetili za sada malobrojni putnici koji se opredeljuju za putovanje u vreme još uvek trajuće epidemije. Inače, sa aerodroma Nikola Tesla 6. juna će poleteti i prvi avion za Njujork, a potom slede i obnavljanje linija za evropske destinacije Amsterdam, Pariz, Rim, kao i sve gradove u regionu. Ministarka građevine, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je da je Srbija prva država u regionu koja je nakon dva meseca krenula sa komercijalnim letovima. Štete koje je pretrpeo srpski avioprevoznik zbog pandemije koronavirusom premašuju 70 miliona evra, a nadležna ministarka saobraćaja nada se da će do kraja godine gubici biti nešto veći od 200 miliona evra. Putnicima za ulazak u Srbiju nije potreban PCR test, niti će ići u samoizolaciju, a građani Srbije koji putuju u druge zemlje moraju da se ponašaju u skladu sa obavezama tih država. Srbija će, najavljuje vlada, od 1. juna u potpunosti otvoriti granice sa Bosnom i Hercegovinom, Crnom Gorom, Albanijom i Severnom Makedonijom. U sistemu otvorenih granica, što podrazumeva da više nisu potrebni testovi i karantin, od 1. juna će se naći i Grčka i Bugarska, a od 15. i Rumunija. Građani Srbije vraćanjem života u normalu ponašaju se kao da epidemije i rigoroznih državnih mera zaštite od zaraze COVID-19 nije ni bilo. Najnovijom merom vlade u zemlji je dopušteno okupljanje do 100 ljudi na jednom mestu, a epidemiolozi su danas stava da je virus u zemlji oslabio i da se epidemija gasi. Iz Beograda za Sahar televiziju, Dragan Milivojević.